nove godine, na koridu Vašeni Teferić, kod Habiba Bijelića. A u borbi dana sve prštaće od Megdana. Evo žena prodaje tombolu, evo ovdje ispred mene. Kupite tombolu za 5 kajmova, neko će dobiti tele. Tele, tele, tele za 5 kajmova. Evo žena prodaje. Najsretniji će dobiti tombolu. A 47. bojnik Iliđa. Alić, jel tako, Erudin i Begić, kaže, pozivaju nas za veliki spektakl, Lejla Lekić gost dana. Sretno, Aliću, 14.07, bojnik Iliđa, Korida i Teferiće. I evo Luka, idemo do Vuka, turistička destinacija Vuk od Olova. 5. ove godine, Korida, Vašan i Teferić, kod Habiba Bijevića. Evo ću oni, ajde. Evo ovog dole što smo vidi. 19.5. ne zaboravite Teferić i Korida kod Edina Praćalića. Dado Kurtaljević ide sa svojim golubom. Dolazi Tarzo od Emina Blaževića. Kaže Emin, ta borba jest visokog rizika, ali ja tipujem na svoga Tarzu. A udarna borba, Balkanac, Medonja, Edina Praćalića, brani titulu šampiona Balkana. Uzazivač, niko drugi nego Brizan od Šiševića, nekada bi u štali Kinije Milekića, pa i ove Vođević Dumana. A 5.5. Dolina ljubavi, Rakitno. E, da vidimo sad ovu borbu. Ovo je sudar, ovo je udar. Boris Tanasić. Tanasić i Čaranović. Uštaran. Borise, Borise. Šta si ovo doveo, Borise? Šta si ovo doveo, Borise? To je ljuta mašina, ljuta mašina Borisa Tanasića. Tombola, tombola, poseg borbe Čelanovi, tombola, ovdje ste mene, kupite tombolu. Ja, borbe je braćo, milo igra. Borise, čestitamo sine Borise, čuvaj se, aplauz, aplauz za Borisa Tanasića. Vidi, šta radi dijete? Tako je, Borise, sine, tako je, svaka ti čast. Bik miran, staložen, ali je ljuta mašina, kako udara, kako udara. Hoćeš ga prodat, pitaju te, evo, pitaju moji delići iz Novog Travnika, hoće li ga prodat? Neće on Zorana prodat, ne do Bog. Rekao da more. Evo, ide, jedan ti Boris, jedan mu otac Zoran, ali Zoran se ne pita, mali se pita.